Pozdrav svima vama koji slušate i streamate moje pjesme. Nastavite to činiti i dalje. Naćete moj novi album Nježno Džonom. Evo, ja ću se potruditi da do svih vas dođem live, da me vidite uživo i da vam pokažem da sve to naravno zvuči puno bolje uživo. Pozdrav i hvala još jednom.